Poštujem proteste kao način iskazivanja stavova o određenim pitanjima, kao i žalost i tugu porodice i suosjećam s njima. Razumijem i zabrinutost građana, ali ono što ne mogu da prihvatim je da određeni politički subjekti politiziraju cijelu situaciju i pokušavaju na tako teškoj tragediji da beru političke poene, kaže ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona za našu medijsku kuću. Teško stečena neovisnost u radu, finansijska i operativna, uprave policije se mora čuvati. U tom smislu odgovornost je proporcionalna nadležnostima, dodaje Mehanović. Ono što su bile moje nadležnosti, a propisane su zakon o unutrašnjim poslovima, ja sam izvršavao sve one zahtjeve koje uprava policije pred nas kao vladu i mene kao člana vlade i ministra za ovaj resor postavljala, mi smo izvršavali u smislu da smo obezbijedili prohodnost njihovih zahtjeva kako obezbijeđivanje materijalno-finansijskih sredstava, tako i u podršci izmjenama određenih zakonskih drugih propisa kojim smo pokušali da dugogodišnje zanemarivano stanje i probleme od kadrovskih, od materijalno-tehničkih do smještajnih kapaciteta da pojačamo. A upravo je u ove dvije godine uprava policije dobila budžet koji je povećan sa 58 na 102 miliona maraka. Od nabavki vozila, putnički motorni vozila, opreme, naoružanja, oklopnih transportera, sestava veze, balističke zaštitne opreme, znači postavljanje kamera i svega onoga što ranije nije bilo, a evo u ovom periodu je urađeno, do toga da smo nakon 5 godina proveli jednu konkursnu proceduru i uputili 200 kadeta na policijsku obuku i evo ovih dana je 40 mlađih inspektora počelo s radom u upravi policije prije, dakle, neki mjesec i pol dana, a za mjesec dana će i 160 policajaca početi također svoj radni vijek u upravi policije. Dok se unapređuju uslovi za rad policije, na naplatu dolazi dugogodišnja zapuštenost sistema. Poznati su uslovi u kojima rade policijski službenici, dodaje Mehanović. Slučaj ubistva Amreka Hrimanović otvorio je i pitanje ljekarskih pregleda policijskih službenika. Mehanović podsjeća da je krajem 2021. godine započeto sa određenim aktivnostima na ljekarskim pregledima. Direktor uprave policije koji je rukovodilac policijskog organa je pokrenuo ovu stvar s mrtve tačke za razliku od drugih policijskih agencija. Ja mu na tome čestitam. I dok stari problemi prave nove, istragu u slučaju ubistva Amre preuzima Federalna uprava policije, a odluku podržavaju jedan i drugi resorni ministar. To je tužilaštvo odredilo Federalnu upravu policije. Vi dobro znate da se ne bi desio pritisak javnosti, da ne bi ljudi pogrešno shvatili. Kantonalna uprava policije bi veoma dobro odradila posao, sigurno, ali pošto se radi o njihovom poslinku, normalno je da dobije druga agencija da odradi taj dio posla. Dobila je Federalna uprava policije, tu su profesionalci, oni će svoj posao raditi u veoma kratkom roku. Imaćemo sve informacije. Bitna stavka, mi imamo resurse i za vještačenje, sve ono što je potrebno, tako da nećemo morati dugo čekati da imamo ishod ovog kompletnog slučaja. A ishod kompletnog slučaja čekaju i svi građani Tuzlanskog kantona. Podsjećamo, Skupština Tuzlanskog kantona sutra će održati hitnu sjednicu. U fokusu sigurnosna situacija.